Šta sam ja rekao za telefone prije utakmice? Ajde, daj. Ajde, Piljana, i ti. Još. Još, još. Nema više. Potpunoj slobodi je teško odoljeti. Pređi na pretplatu BH Telekoma i ostvari pun pogodak. Uživaj u dugim razgovorima i neograničenom mobilnom internetu. BH Telekom, moja priča. U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo danas gledajte. Za podršku mladim vlada Tuzlanskog kantona ove godine izdvojit će 100.000 konvertibilnih maraka. Grad Tuzla objavio poziv za podršku neprofitnim organizacijama. Nasilje nad ženama i djecom sve izraženije. Sezona godišnjih odmora uveliko počela. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Arnela Šiljković. Negdje zabilježi, imaj u glavi. 7. jula ZH Zola rođendan slavi, a kada slavimo rođendan mi, onda se raduju svi. ZH Zola rođendanski shopping day, subota 7. juli od 7 do 19 sati. 25.000 artikala po rođendanskim super cijenama. Izdvajamo: bijela tehnika, televizor i elektromaterijal, rasvete i alati minus 20%. Keramičke pločice i oprema za kupatila minus 20%. Vrtni program i domaćinstvo minus 20%. Boje, lakovi i suha gradnja minus 20%. Crijepi fasade minus 10%. Vodomaterijal minus 10%. Zato imame i toto i brace i seke, svi u kola i pravac ZH Zola. Proslavimo rođendan zajedno. ZH Zola Živinice, rođendanski shopping day, subota 7. juli od 7 do 19 sati. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Gledate centralnu informativnu emisiju Crno i bijelo. Ako spadate u grupu osoba mlađih od 35 godina koje po prvi put rješavaju stambeno pitanje, imate pravo na subvencioniranje kamata za stambeno zbrinjavanje. No ovo je tek jedan od uslova koji morate ispuniti kako biste se mogli prijaviti na javni poziv kantonalne vlade, koja je danas utvrdila uslove, kriterije i postupak raspodjele sredstava sa potrošačke jedinice podrška mladima. Na današnjoj sjednici prihvaćena je i analiza stanja u oblasti socijalne dječje zaštite na području Tuzlanskog kantona. Za podršku mladima vlada Tuzlanskog kantona ove godine izdvojit će 100.000 konvertibilnih maraka. Od ovog iznosa za subvencioniranje kamata za stambeno zbrinjavanje mladih planirano je 80.000 konvertibilnih maraka. Pravo na subvenciju imaju osobe u dobi između 18 i 35 godina sa prebivalištem na području Tuzlanskog kantona. Sredstva za stambeno zbrinjavanje mladih dodjeljivaće se u traženom iznosu, a maksimalan iznos ne može biti veći od 3.000 konvertibilnih maraka. Kada je u pitanju znači subvencionisanje kamata, kriteriji će biti starosna dob, stručna sprema, imovinski cenzus, uspješni rezultati u oblasti nauke, umjetnosti, sporta, kulture i broj članova porodičnog domaćinstva. Preostalih 20.000 od ukupno 100.000 konvertibilnih maraka, koliko je planirano za podršku mladima, dodjeljivaće se fizičkim licima u dobi između 15 i 30 godina za nabavku računarske i druge opreme, koja će doprinijeti boljim rezultatima i uspjesima mladih ljudi u oblasti obrazovanja, nauke, umjetnosti, kulture i sporta na području Tuzlanskog kantona. Pod opremom se u ovom smislu podrazumijeva oprema vrijednosti veće od 1.000 konvertibilnih maraka i životnog vijeka duže od 2 godine. Sredstva za nabavku opreme dodjeljivaće se također u traženom iznosu, a maksimalan iznos ne može biti veći od 2.000 konvertibilnih maraka. Kada je u pitanju dodjela sredstava za nabavku opreme, kriteriji će biti uspješni rezultati u oblasti sporta, obrazovanja, nauke, kulture i umjetnosti, prosjek ocjena, stručna sprema i članstvo u nevladinim organizacijama. Odabir korisnika vršit će Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona putem javnog poziva, koji će biti objavljen u dnevnom listu koji je izabran u postupku javnih nabavki, kao i na web stranicama ministarstva i vlade.
Vlada Tuzlanskog kantona prihvatila je i analizu stanja u oblasti socijalne i dječje zaštite na području Tuzlanskog kantona sa programom mjera Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak. Stalnu novčanu pomoć u protekloj godini koristila su 3082 korisnika, dok su pravo na jednokratnu novčanu pomoć ostvarile ukupno 2593 socijalno ugrožene osobe. Kada su u pitanju nova prava koja se ostvaruju iz oblasti socijalnih prava, tu su dakle pravo na osiguranje jednog obroka za vrijeme nastave u školama osnovnog obrazovanja i pomoć u prehrani djeteta do 6 mjeseci. Pravo na dječji dodatak u protekloj godini ostvarilo je 6675 korisnika, a naknadu za vrijeme odsustva sa posla zbog trudnoće i porođaja koristilo je 750 korisnika. Jednokratnu pomoć za opremu novorođenčeta iskoristilo je 96 korisnika, dok su pravo na subvencioniranje troškova prijevoza učenika i studenata koristila 752 korisnika. U 2017. godini ukupno je izdvojeno nešto više od 29,5 miliona konvertibilnih maraka za realizaciju prava iz navedenih oblasti, a pravo je ostvarilo ukupno 23.326 korisnika. Odlukom o načinu raspoređivanja financijskih sredstava iz budžeta, grad Tuzla raspisao je novi javni poziv, ovoga puta namijenjen isključivo neprofitnim organizacijama. Riječ je o pozivu na koji mogu aplicirati sva udruženja registrovana i aktivna na teritoriji grada, a čije će projektne aplikacije biti obrađene preciznom LOD metodologijom. Poziv je otvoren još narednih 16 dana, a sve detalje o njemu danas je saznao naš Tahir Žustra. Tačno 578.000 konvertibilnih maraka iznos je ukupnih sredstava koja su iz budžeta grada Tuzla namijenjena neprofitnim organizacijama. Od tog iznosa najviše, odnosno 100.000 maraka, izdvojeno je iz tekućeg granta za razvoj primarne poljoprivredne proizvodnje i 150.000 maraka iz kapitalnog granta namijenjenog za iste svrhe. 150.000 maraka rezervisano je i kao bespovratna sredstva neprofitnim sportskim organizacijama. Ovaj javni poziv specifičan je po tome što je znači obuhvaćeno više pozicija grantova koji su namijenjeni znači za dodjelu sredstava nevladinim organizacijama iz različitih prioritetnih oblasti, pa je tako obuhvaćena oblast sporta, kulture, općenito podrške za rad i realizaciju projekata, i ovih neprofitnih organizacija, za grant za podršku i razvoj primarne poljoprivredne proizvodnje, grant za podršku poduzetništva, ali znači sve za projekte koje će realizovati neprofitne organizacije, znači organizacije civilnog društva, odnosno udruženja i fondacije. Prema javnom pozivu, objavljenom još 28. juna, sve neprofitne organizacije registrovane na teritoriji grada Tuzla imaju pravo aplicirati za izdvojena financijska sredstva. Rok za podnošenje prijava je 21 dan, a budući da je poziv objavljen još 28. juna, taj period ističe 19. jula. Aplikanti moraju znati, ističu iz resorne gradske službe, da će selekcija projektnih aplikacija i ovoga puta biti razmatrana po načelima LOD metodologije. To je metodologija koja u stvari propisuje upravo pravila, kriterije i način i postupak dodjele sredstava iz budžeta koja su planirana i na pozicijama za neprofitne organizacije. Ciljem veće transparentnosti i kvalitetnije raspodjele budžetskog novca, dosadašnji model LOD metodologije dodatno je unaprijeđen nizom izmjena usvojenih u ovoj godini. Ali je novina da smo ovom odlukom iz 2018. godine sada na jedinstven način uredili postupak dodjele sredstava nevladinim organizacijama s kojima se sredstva dodjeljuju na osnovu programa raspodjele, a koji se sačinjava na bazi prikupljenih projekata, odnosno prijavljenih projekata i projektnih prijedloga nevladinih organizacija. Zbog svega ovoga, predstavnici ciljnih organizacija koje opisom djelovanja obuhvataju oblasti socijalne zaštite i ljudskih prava, ravnopravnosti spolova, ekologije, kulture, sporta i umjetnosti, te organizacija koje rade sa mladima, promovišu poduzetništvo i poljoprivredu, danas su prisustvovali konsultativnom sastanku koji je upriličen u gradskoj upravi. I na ovom sastanku, baš kao i u pozivu, podcrtano je kako je rok za implementaciju svih potencijalno odobrenih projekata posljednji dan 2018. godine, uz obavezu da se sve projektne aktivnosti realizuju bilo gdje na teritoriji grada Tuzla.
Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnice protiv dvije osobe koje se terete za planiranje terorističkog napada u Bosni i Hercegovini, u čemu su otkrivene i spriječene. Optužnica je podignuta protiv 28-godišnjeg Maksima Božića zvanog Muhamed, koji je rođen u Bijeljini, i 46-godišnjeg Edina Hastora zvanog Amidža, rođenog u Goraždu. One su optuženi da su kao pripadnici selefijskog pokreta u kontaktu sa drugim osobama nabavljali oružje i eksplozivna sredstva te planirali i pripremali na području Bosne i Hercegovine izvršenje terorističkog napada na zgradu Državne agencije za istrage i zaštitu SIPA i zgradu Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, čime bi ozbiljno destabilizirali političke i ustavne strukture i narušili sigurnosnu situaciju u Bosni i Hercegovini i regionu. Po nalogu Tužilaštva Bosne i Hercegovine, rano jutros policijski službenici SIPE na području opštine Vlasenica, postupajući po uputstvima tužioca, izvršili su hapšenje osobe osumnjičene za ratne zločine. Slobode je lišen 48-godišnji Slađan Pajić iz Loznice u Srbiji, državljanin Bosne i Hercegovine. Osumnjičen je da je u periodu od maja do decembra 1992. godine sudjelovao u višestrukim silovanjima i seksualnim zlostavljanjima jedne žene bošnjačke nacionalnosti, kao i još jedne maloljetne žrtve, te nečovječnom postupanju, nanošenju snažne fizičke i psihičke patnje i mučenju zatočenih civila, muškaraca bošnjačke nacionalnosti u prostorijama SUP-a Vlasenica, što se vodi kao krivično djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva iz krivičnog zakona Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Pajić će biti predat postupajućem tužiocu koji će ga ispitati i nakon toga doniti odluku o podnošenju prijedloga za određivanje mjere pritvora ili mjera zabrane u skladu sa zakonom. Podaci o tačnom broju žena i djece koja su žrtve nasilja najslabija su karika u statističkom sistemu naše zemlje, jer nasilje gledamo, o nasilju slušamo, čega čujemo iz susjedstva, ali nerijetko prijavljujemo. Jer zašto bismo, kada žrtva sama pristaje da trpi? Ovo je široko rasprostranjen i duboko ukorijenjen problem u naše društvo, u čijem rješavanju bi trebali učestvovati svi, a posebno država. Podaci o tačnom broju žena i djece koja su žrtve nasilja najslabija su karika u statističkom sistemu naše zemlje, jer je mnogo manji broj onih koji smognu hrabrosti i prijave nasilje od onih koji ga trpe i dan danas o tome ćute. Najčešće je seksualno nasilje, a upravo ono ostavlja trajne posljedice na pojedinca. Cijeli teret nosi žrtva, iako bi odgovornost trebala da bude na sistemu. Poruka je ovo okruglog stola organizovanog u okviru kampanje Šutnja nije zlato, kojem je cilj bio podsjetiti zakonodavnu i izvršnu vlast u kantonu na ulogu koju imaju u kreiranju i zakonodavno-pravnog, ali i institucionalnog okvira za prevenciju i suzbijanje seksualnog nasilja nad ženama i djecom. Bosna i Hercegovina je potpisnica konvencija, pogotovo kad je riječ o konvenciji, Lanzarote konvencije, o konvenciji o sprečavanju seksualnog zlostavljanja djece, ali isto tako i Istanbulske konvencije, i obavezala se da će svoj zakonodavno-pravni okvir, odnosno krivično zakonodavstvo, uskladiti sa ovim konvencijama. Nažalost, Federacija Bosne i Hercegovine je jedini, da tako kažem, dio, evo u ovom slučaju entitet, koji u regionu svoje zakonodavstvo nije uskladio. A to znači da se u Federaciji Bosne i Hercegovine djetetom još uvijek tretiraju osobe samo do 14. godine, a ne do punoljetstva kao što je to u većini zemalja svijeta slučaj, gdje krivična djela seksualnog nasilja nad djecom zastarijevaju i gdje imamo najnižu kaznenu politiku u regionu, pa se za silovatelja djeteta predviđa kazna zatvora od najmanje 3 godine. I vi onda imate situaciju da neko ko je počinio najteže krivično djelo koje je može, a to je silovanje ili odnosno spolni odnošaj, učinio spolni odnošaj sa djetetom, nakon nepune 2 godine izađe iz zatvora, odsluži tu svoju kaznu i ima mogućnost da se ponovo bavi pozivom i da radi sa djecom. S koje god strane se sagleda ovaj problem, neminovno je da ostavlja trajne posljedice na žrtvu, ali i svjedoka nasilja, jer su obično djeca koja su izrasla u nasilju potencijalni nasilnici. Upravo ovo što predlaže se ovim, kroz ove izmjene i dopune, a to je da se pooštre kaznene sankcije
za takvu vrstu krivičnih djela i da se primjenjuju adekvatne mjere zaštite koje su propisane posebnim zakonom, lex specialis zakonom zaštite u porodici. Posebno je to bitno djeca. Djeca nekad postaju tu nevidljiva. Zanemari se da i on postoje tu, da i na neki način kada je nasilje u porodici izraženo između roditelja, tu je prisutno dijete. Ono isto tako preživljava te traume i koje mogu ostati trajne posljedice. Upravo zbog te djece, tvrdi federalna tužiteljica, kazne moraju biti veće, a sistem mnogo uređeniji kako bi se i žrtvi i svjedoku nasilja pružila sva moguća pomoć, od psihološke do socijalne. Stoga je i ključ za rješavanje problema upravo u zajedničkom djelovanju. U prethodnom periodu u ovom mandatu nismo dobili čak ni jednu prijavu za nasilje nad ženama i nad djecom, što sigurno ne znači da toga nema na području Tuzlanskog kantona, ali očigledno da se vrlo teško žrtve odvaže da to prijavi. Ponavljam, različiti su razlozi, ali ukoliko se o tome javno govori, pa i na ovakvi način, ukoliko se promijeni zakonodavstvo, ja sam siguran da ćemo bar malo doprinijeti suzbijanju nasilja nad ženama i djecom. Ilić smatra da, bar kada je Skupština Tuzlanskog kantona u pitanju, postoji volja za promjenom zakonodavnih okvira, a krenulo bi se od pooštravanja kazni, ali i zaštite žrtve nakon što prijavi zlostavljača. Na ovaj način zanadati se da bi broj prijavljenih slučajeva bio mnogo veći, a ujedno i da bi se smanjila stopa nasilja nad ženama i djecom u našoj zemlji. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu jučer su u saradnji sa policijskim službenicima Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona na području Tuzle izvršili privremeno oduzimanje predmeta u sklopu operativne akcije kodnog naziva Istok usmjerene protiv krijumčarenja ljudi. Za 4 zaposlenika taksi preduzeća iz Tuzle postoje osnovane sumnje da su 2. jula ove godine u jutarnjim časovima sa područja opštine Zvornik iz mjesta Ročević preuzeli i prevezli 15 migranata državljana Pakistana na područje Tuzlanskog kantona. Nakon kontrole koje su izvršili policijski službenici na području Tuzlanskog kantona, tačnije opštine Teočak, pomenuti migranti su predati službi za poslove sa strancima Regionalni centar Tuzla. U skladu sa članom 66 Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine izvršeno je privremeno oduzimanje 4 putnička motorna vozila, vlasništvo taksi preduzeća i mobitela sa SIM karticama koji su koristili osumnjičene osobe. Akcija Istok je realizovana po usmenoj naredbi tužioca pod nadzorom postupajuće tužiteljice tužilaštva Bosne i Hercegovine. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine podržalo je aktivnosti koje Ministarstvo sigurnosti u saradnji sa nadležnim institucijama i agencijama poduzima u skladu sa akcionim planom hitnih mjera i zaključcima Vijeća ministara Bosne i Hercegovine u vezi sa povećanim prilivom migranata u našoj zemlji. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine od Europske unije očekuje da zaustavi priliv migranata iz Europske unije u Bosnu i Hercegovinu. Prema informaciji Ministarstva sigurnosti o stanju oblasti migracija u vezi sa povećanim prilivom migranata u Bosni i Hercegovini, službe za poslove sa strancima u periodu od 1. januara do 22. juna ove godine prijavljeno je 7.128 migranata, od kojih su 6.354 iskazala namjeru za podnošenje azila, dok su 682 osobe podnijele zahtjev za azil. Granična policija je u periodu od 22. do 27. juna ove godine evidentirala 438 nezakonitih migranata. Ova informacija uz akcioni plan hitnih mjera u vezi sa povećanim prilivom migranata u Bosni i Hercegovini bit će dostavljena predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Ljeto ili zima, koje je godišnje doba trenutno na snazi? Iako je sezona godišnjih odmora uveliko počela, sve su češća pitanja da li godišnji odmor provesti na moru ili na planini. Na šta god se odlučili, potrebno je dobro se informisati o prelasku granica kako bi se izbjegle neugodne situacije sa graničarima, jer se pravila koja vladaju na graničnim prijelazima moraju poštovati. Po kalendaru ljeto je već stiglo, iako naznake nestabilnog vremena sve više upućuju na kišoviti novembar. Kako god, vrijeme godišnjih odmora uveliko je počelo, a građani naše zemlje sve više svoje godišnje odmore odlučuju provesti izvan granica Bosne i Hercegovine, sudeći po već unaprijed popunjenim i rezervisanim mjestima u turističkim agencijama.
Stoga je jako bitno dobro spakovati kofere kako bi se izbjegle neugodne situacije sa graničnom policijom i kako se vaš godišnji odmor ne bi završio već na graničnom prelazu. Državljani Bosne i Hercegovine kada putuju u Crnu Goru ili Srbiju mogu prilikom prelaska državne granice koristiti važeću putnu ispravu ili ličnu kartu, dok u Hrvatsku koja je članica Evropske unije to nije moguće bez posjedovanja pasoša. Važno je znati da za ulazak u države potpisnice Šengenskog sporazuma važi isto pravilo, a to je da pasoš mora vrijediti najmanje 3 mjeseca od planiranog datuma za povratak u Bosnu i Hercegovinu. Turističke agencije nude i vrlo primamljive aranžmane za putovanje ukoliko su u pitanju porodice sa djecom, te maloljetna djeca često dobiju gratis putovanje. Kada su u pitanju školske ekskurzije, saglasnost roditelja za putovanje djece mlađe od 14 godina nije potrebna ako se dijete nalazi na spisku učesnika ekskurzije ovjerenom od nadležne školske ustanove ili učestvuje u sportskoj, kulturnoj ili sličnoj manifestaciji, istakli su iz granične policije Bosne i Hercegovine, ali su naglasili kada je punomoć za prelazak granice neophodna. Maloljetno dijete može prelaziti državnu granicu BiH u pratnji jednog roditelja ukoliko posjeduje važeću putnu ispravu te ukoliko ne postoje druge zakonske smetnje. Ukoliko maloljetna osoba putuje u pratnji druge osobe, potrebna je ovjerena saglasnost roditelja. Nekako na prelasku sa proljeća na ljeto, osim godišnjih doba, često je i sklapanje brakova. To svakako može poremetiti planove ukoliko na medeni mjesec odlučite otputovati izvan granica naše zemlje, za što se i većina novopečenih supružnika odlučuje. Promjena prezimena je sama po sebi veliki korak, no zbog njega nemojte zaboraviti promjenu papira koji vam mogu biti neophodni za izlazak iz zemlje, navode iz granične policije Bosne i Hercegovine. Ovom prilikom apelujemo na građane, odnosno osobama koje su promijenile lično ime, ime ili prezime, da su dužni promijeniti i putnu ispravu, jer su njeni novi generalijski podaci evidentirani u registru matičnih knjiga i bazama podataka Agencije za identifikacione dokumente i razmjenu podataka i ne slažu se s podacima upisani u putnu ispravu, odnosno pasoš, i kao takva putna isprava nije validna za prelazak državne granice. Granična policija Bosne i Hercegovine nije nadležna za pitanja ulaska i boravka u drugim zemljama. Za sve uvjete ulaska i boravka u zemlju koju putujete trebalo bi se obratiti nadležnim organima te zemlje koji će dati tačne informacije o uvjetima ulaska i boravka u toj zemlji, istakli su iz granične policije, jer uredne putne isprave garancija su da ćete na ljetovanje uopće stići, a ne završiti ga na prvom graničnom prelazu. Bilo bi to sve u centralnoj informativnoj emisiji Crno i Bijelo. Sutrašnju emisiju uređuje kolega Tahir Žustra. Hvala vam na pažnji i doviđenje.